odbojkaši Novog Pazara pripremaju se za utakmicu protiv Spartaka u okviru trećeg kola Superlige, a Subotičane će zbog radova u dvorani Pendik ugostiti u Sjenici. Tim Gorana Ilića u nastavku sezone bit će jači za jednog povratnika iz inostranstva. Odbojkaški klub Novi Pazar angažovao je srednjeg blokera Vladimira Kneževića, koji je u redove tog superligaša stigao iz rumunske Kampije Turzi. Prvi utisci su pozitivni, jako grad ko grad je lep, ljudi su gostoprimivi, treniramo dobro, ako spremamo se i nadam se da će rezultati početi da dolaze. Posle dugo godina naša liga nije bila jača, skoro ne pamtim kada je bila ovako jaka, ali mislim da Pazar ima dobru jednu ekipu, i koja je relativno skoro napravljena, igrač, skoro nam je došao i korektor, skoro sam i ja došao, ja sam ovde dva dana. Treba će možda malo vremena da se to sve sklopi, ali ja se nadam dobrom rezultatu ove sezone. Ove godine se vratilo dosta naših dobrih igrača koji su bili po inostranstvu, vratili su se ove sezone u Srbiji i baš iz tog razloga očekujem da će ova godina biti dosta dobra i da će se igrati dosta dobra odbojka kod nas. Novi Pazar je sezonu otvorio porazima od Mladog Radnika na domaćem terenu i Crvene zvezde u Beogradu, a u trećem kolu u Sjenici dočekat će ekipu subotičkog Spartaka. Dobar sistem takmičenja imamo ovde sad ove sezone, tako da imamo velike šanse, nema veze, dva poraza su već pred nama, ali ima vremena, duga je liga, treba nam što više igrača, tako da svi će da budu od koristi i nadam se dobrom rezultatu. Knežević ima 33 godine, visok je 2 metra, ranije je igrao i za Pančevački Dinamo, Borac iz Starčeva, Spartak iz Ljiga, iranski Džavanheri Gombad, Kosovsku Mitrovicu i Valjevo.